Sada uživo iz Beograda i sektora Ministarstva unutrašnjih poslova za vanredne situacije, Sanja Vuksanović-Žugić, načelnica Uprave za upravljanje rizikom. Gospođo Vuksanović-Žugić, kako je sada stanje u Srbiji s poplavama? Da li su svi ugroženi i evakuisani? Izuzetno kritična situacija na teritoriji Republike Srbije. Nažalost, još uvek je 4670 lica do sada evakuisano. Na terenu su svi pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica sektora za vanredne situacije, kao i svih ostalih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova. Sa nama su već danonoćno pripadnici SAJ-a i antiterorističke jedinice i pripadnici PCJ-a, kao i pripadnici vojske. Helikopterske jedinice su nam na raspolaganju. Danas su sporadično vršene evakuacije iz vazduha. Izuzetno teška situacija na teritoriji Srbije. Koja su to sada područja koja su najviše ugrožena? Gdje sada ljudi najviše trebaju pomoć, odnosno evakuaciju? Pa, zato što kompletno Srbije je ugrožena. Negde možemo da izdvojimo, recimo, Kolubarski okrug. Što se tiče Kolubare, najteža situacija je na Ubu. Potencijalno ugroženi 7000 ljudi, pripremljena evakuacija za sve njih. Da li će biti u tolikom broju, to ćemo vidjeti u narednih par sati. Također, izuzetno teška situacija je u Jagodini, gde je negde projektovano oko 12000 ljudi za evakuaciju. Izuzetno teška situacija je na teritoriji opštine Beograda, u tri beogradske opštine, Obrenovac, Lazarevac i Grocka. Da, kakvi su kapaciteti? Da li ima dovoljno kapaciteta da se pomogne svima koji trebaju i gdje ljudi budu smješteni, oni koji budu spašeni? Znate šta, ovo je izuzetno teška situacija. Negde su istorijski maksimumi što se tiče vodostaja, tako da sve kapacitete koje imamo, sistem zaštite i spasavanja ceo smo podigli na noge. A što se tiče smeštaja i prihvata lica koje su evakuisana, zbrinjavaju se u osnovne škole, u srednje škole, u sportske centre, mesne zajednice, sve po planu za evakuaciju. Da, hoće li se akcije nastaviti tokom noći, kakav je plan? Čuli smo nešto oko ruske pomoći, da li imate podataka o tome? Očekujemo pripadnike specijalizovanih njihovih jedinica, tako da svakako da će se nastaviti akcija, radimo 24 sata. Ono što je večeras projektovano kao opasno, teritorija opštine Jagodina i teritorija opštine Uba, to je ono što je najkritičnije tačke za sada, obzirom da se radi o izuzetno velikom broju lica koja će biti evakuisana. Hvala vam lijepo na ovim informacijama. Dakle, Sanja Vuksanović-Žugić, načelnica Uprave za upravljanje rizikom u Srpskom UPU.